Pozdravi iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Povoljni su uslovi za vožnju osim na deonicama na kojima su aktualni radovi gde je saobraćaj regulisan privremenom signalizacijom. Sezona godišnjih odmora utiče na manji protok vozila u gradskim sredinama, ali i na pojačanu frekvenciju na autoputima, naročito u danima vikenda kada veliki broj stranih državljana prolazi kroz našu zemlju. Na naplatnim stanicama može dolaziti do kraćih zastoja, pa pripremite tačan iznos putarine kako bi ubrzali protok vozila. Sledi blok informacija o radovima koje su nam dostavljene iz javnog preduzeća Putevi Srbije. U toku je izvođenje radova na rehabilitaciji kolovoza u ulici Kapetana Miše u Donjem Milanovcu i trajeće do 20. avgusta u periodu od 7 do 17 časova. Saobraćaj se odvija jednom saobraćajnom trakom neizmeničnim propuštanjem vozila uz semaforsku signalizaciju. Produženo je izvođenje radova na rekonstrukciji mosta preko Jovanovačke reke, na delu autoputa između petlje Pojate i petlje Ražanj i trajeće do kraja jula. Za saobraćaj je zatvorena desna kolovozna traka smer Beograd-Niš, dok se saobraćaj odvija dvosmerno levom kolovoznom trakom. Podsećamo na aktuelnu obustavu saobraćaja zbog radova na regionalnom putu Brežlje-Divčibare, zbog čega se koriste obilazni putevi koji vode preko Valjeva i Kaone. Zbog radova je obustavljen saobraćaj na regionalnom putu između Jošaničke banje i Kuponika, zbog toga se ka ovoj planini koriste pravci koji vode preko Brusa ili Rudnice. Prema podacima Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema dužih zadržavanja od 30 minuta, ali nešto duže čekanje moguće je na najfrekventnijim graničnim prelazima poput Gradine, Preševa, Horgoša, Gostuna. Vreme zadržavanja na graničnim prelazima zbog turističke sezone je promenljivo, pa je pored ove informacije o zadržavanju na našim graničnim prelazima potrebno dodati i vreme koje se provodi na prelazima kod naših suseda. Dobar položaj tela i pravilno podešeno sedište vozača omogućava pravovremenu, brzu i dobru reakciju. Prilagodite i sigurnosni pojas letnjoj i tanjoj garderobi. Veliki broj korisnih informacija uvek možete pronaći na našem sajtu amss.org.rs, ali i na našim društvenim mrežama. Vozačima srećan put!